Crveni krst Ćuprija u saradnji sa Centrom za socijalni rad, Domom zdravlja, Udruženjem Podrškom do osmeha i opštinom Ćuprija sprovodi projekat pod nazivom Kutak za osnaživanje porodice u programu Prolokalno upravljanje za ljude i prirodu. Projekat treba da pruži adekvatnu pomoć porodicama koje su već u nekom riziku, odnosno problemu ili evidenciji Centra za socijalni rad, ali i ne samo njima, rekla je koordinatorka projekta Nevena Janjić. Šta je ono što predstavlja Kutak? Kutak je zapravo rezultat jedne saradnje između institucija i onoga što smo nekako hteli ovim kutkom da postignemo, a to jeste da imamo stručnjake koji će odgovoriti, da kažem, na neke prioritetne potrebe koje naše porodice u našoj opštini imaju. Tako da u samom kutku, pored psihologa koji je nekako srž samog savjetovališta, nalaze se i nutricionista i medicinska sestra koji će pokriti taj deo koji se tiče fizičkog zdravlja. Takođe imamo senzornog integratora koji će raditi sa decom sa smetnjama i imamo osobu koja dolazi iz sistema socijalne zaštite koja će, da kažem, biti za one porodice koje se već nalaze na evidenciji sistema socijalne zaštite i one porodice koje se, da kažem, nalaze u nekom problemu kao što su siromaštvo ili porodice iz romske populacije. Drugi dan obuke namenjen je zaposlenima koji su u svojim radnim sredinama već susreću sa sličnim problemima, kako bi u datom momentu na pravi način mogli da pruže prvu bazičnu pomoć u osnaživanju porodice ili njenih članova, promovišu kutak i upute takve osobe ili porodice u dom zdravlja gde se kutak nalazi, rekla je Nevena Janjić. Zato danas ovde imamo sve stručne radnike iz relevantnih ustanova kao što su vrtići, osnovne škole, srednje škole, zatim neki stručni radnici iz preduzeća koji će moći ne samo da promovišu ovaj kutak kao jednu uslugu u zajednici koja će biti dostupna porodicama, već i kao neko mesto gde će porodice da dolaze, imaće stručnike s kojima će razgovarati i ono što, kako smo mi nazvali, osnaživanje. Odnosno osnaživanje porodice da možda potraži nego drugu vrstu pomoći, osnaživanje porodice da se vrati, da kažem, na neki da se vrati neke zdrave stilove života, zato imamo nutricionistu, medicinsku sestru. Stručni saradnik i predavač je Brankica Trbukjanković, ekspert u oblasti porodičnog savjetovanja. Opština Ćuprija je u proteklom periodu realizovala niz projekata koji imaju za cilj pomoć socijalno ugroženom stanovništvu, edukaciju građana za pomoć osobama sa posebnim potrebama i deci. Prema rečima Jadranke Đorđević, ovo je logičan nastavak tog posla. Porodica je u fokusu i treba je osnažiti za izazove savremenog doba, rekla je Jadranka Đorđević. Prethodni projekti su se uglavnom bazirali na socijalnu kategoriju, međutim prepoznali smo da u našoj lokalnoj zajednici postoje i neki drugi problemi koji su možda bili nevidljivi i onda smo rešili da napravimo projekat koji bi se bavio generalno porodicama i decom. Zato smo i napisali ovaj projekat, to je zapravo kutak za osnaživanje roditelja kako školskog i predškolskog uzrasta, tako i mladih. Tu su naši stručni radnici koji će u narednom periodu da daju besplatnu podršku roditeljima, uključene su sad i škole, osnovne škole uglavnom, tu je naravno i predškolska ustanova, Centar za socijalni rad, Crveni krst, opština koja daje veoma veliku podršku kako bismo prepoznali probleme koje se jave u našoj lokalnoj zajednici i blagovremeno ih otklonili uz podršku. Naravno da treba da se napravi neki protokol o saradnji sa svim ovim institucijama kako bismo na vreme evidentirali problem, a istovremeno ga i rešili. Realizacija projekta počinje 1. februara i trajaće narednih 9 meseci u Domu zdravlja. Zakazivanje i više informacija mogu se dobiti u Crvenom krstu, Udruženju Podrškom do osmeha, Centru za socijalni rad ili Domu zdravlja.